Balkan Brass Stage program Prijatelji Šabanu posvećen Šabanu Bajramoviću ove godine umesto na Keju na letnjoj pozornici od 10. do 13. avgusta. Na ovom stage-u biće održan revijalni i takmičarski program, a svaki od prijavljenih takmičara izvešće tri kompozicije. Najboljima će biti dodeljena nagrada Buddy Bolden, a najboljim solisti nagrada Maksut Maksutović. Srce ovih dešavanja bit će Balkan Brass Stage, namenski napravljen da pomalo nateramo naše romske orkestre da džeziraju. Oni već improvizuju dosta, mada se jako ljute kad čuju džezere kako grešu, jer deluje nelogično kad odsviraju neke tonove. Zato imaju taj obavezni program, pričali smo o tome, tri kompozicije koje moraju da izvedu, od kojih su dve džez, a jedna je Šabanova Delimara i 30 minuta svog programa, najbolji sastav dobit će nagradu Buddy Bolden. Midnight Jazz Dance Stage je jedan od najposećenijih programa festivala, koji će ove godine okupiti brojne DJ-eve iz zemlje i inostranstva i trajeće od 10. do 13. avgusta. U programu Jazz i knjige, koji će se dešavati ispred Hidrometeorološkog zavoda od 10. do 13. avgusta, biće organizovani razgovori sa autorima, a u fokusu će biti knjige koje tematizuju muziku. Poseban program na Nišvilu je i Striporama posvećen umetnosti stripa. Eto, zahvaljujući našim zajedničkim naporima, u Niš i ove godine dolaze neka od najpoznatijih imena ne samo domaće i regionalne, već i evropske stripa scene. Naravno, velika većina naših gostiju odlično se snalazi i u, da tako kažem, međunarodnim vodama, gaming industrije, ilustracije i slikarstva. Glavni program Nišvila odvijaće se od 10. do 13. avgusta uz nastup 24 benda na dve glavne bine. Nastupit će između ostalih Dubioza kolektiv iz Bosne i Hercegovine, poznati kubanski džez muzičar Roberto Fonseca, danska bas gitaristkinja Ida Nielsen, čuveni bugarski kavalista Teodosis Pasov, britanski sastav Asian Dub Foundation, muzička grupa Eurocubans i Anthony Sanchez, jedan od najboljih bubnjara današnjice i britanski muzičar Triki, nekadašnji član grupe Massive Attack.